On jeste planiran za 6 i nešto procenata više u odnosu na budžet za 2020. godinu. To je možda prvi put malo ambiciozniji, ali to je na osnovu ostvarenja budžeta iz 2020. godine i na osnovu toga što mislimo da će drugi deo godine biti zaista bolji nego prva polovina 2021. Očekujemo u toku prve polovine 2021. godine da polako prođe problem sa COVID-om i da, kao što i eurozona, koliko god da to možda bez veze nekom zvučalo da pirotski budžet ima veze sa eurozonom, ali da i eurozona i Srbija pogotovo imaju veće ostvarenje i rast uopšte bruto proizvoda, a od toga naravno zavisi i naš budžet. Ako naša privreda dobro radi, ako su svi uposleni, ako se isplaćuju zarade, ako se isplaćuju obaveze, onda se naravno i budžet dobro realizuje i tako smo ga i koncipirali za 2021. godinu. I predvideli da sve budžetske ustanove dobro i normalno funkcionišu, da imamo jaku socijalnu komponentu i naravno da imamo i investicije. Ono što ste vi pitali jeste ovaj budžet i programski. Razlika između linijskog i programskog, ako mogu najkraće da objasnim, je u tome što je linijski budžet, kakav je ranije bio pre nekoliko godina predstavljen odbornicima, je što navedete stavke po linijama u budžetu i po pozicijama, a ovde te stavke sumirate u neke programe. Mi smo zajedno sa stalnom konferencijom gradova i opština definisali 17 programa. Važno je da ti programi imaju indikatore koje možete da pratite. Dakle, ako finansiramo predškolsko obrazovanje, onda želimo da znamo koliko je to mališana upisalo ove godine, koliko prošla, koliko je možda projekcija za narednu, i to nam je indikator, cilj, obuhvat što je moguće većeg broja dece, na primjer. Ili ako kažemo, ne znam, komunalna delatnost, se javna higijena plaća toliko i novca, da vidimo šta je indikator. A indikator je koliko mi to procenata imamo obuhvata odnošenja smeća organizovano, a želimo da imamo u nekom momentu 100% i tako dalje.